Finansijski gubitak Gorice u posljednjem kvartalu prošle godine iznosi skoro 31 milion dinara, čime još uvijek drži visoko prvo mjesto među gradskim preduzećima sa negativnim saldom. Podsjetit ću vas da je preduzeće prestalo sa obavljanjem komunalne delatnosti prevoza putnika 30.6.2018. godine. Prestanak obavljanja ove delatnosti nužno je uslovio i promjenu bitnih parametara koji utiču na poslovanje, pa je, imajući u vidu iskazivanje pojedinih kategorija troškova, pre svega troškova amortizacije i stalnu imovinu kojom preduzeće raspolaže, došlo do iskazivanja gubitka za u ovom posljednjem kvartalu. Međutim, očekivanja su da će preduzeće u 2019. godini poslovati stabilno. Prošlu godinu, kako kaže izveštaj o poslovanju, Direkcija za javni gradski prevoz završila je sa dugom od 10,5 miliona dinara. Preduzeće je, shodno primjeni zakona o računovodstvu, moralo da rezerviše sredstva za iskazivanje troškova sudskih sporova i otpremnine, pa je sve to dovelo do ovako negativnog finansijskog rezultata. Normalno, donošenjem programa poslovanja za 2019. godinu i javno-komunalno preduzeće Gorica očekuje stabilizaciju. Na osnovu usvojenog predloga taksi komore i zbog povećanja minimalne cene rada start u taksi prevozu sa 100 poskupeće na 110 dinara, dok će sat čekanja umjesto 450 koštati 500 dinara. Cena taksi prevoza po kilometru ostaće ista.